Gospodine Memiću, dobar dan i hvala što govorite za Buku. Dobar dan i hvala vama što pratite cijelo ovo vrijeme. Prošlo je 5 godina od smrti vašeg sina. Jeste li se umorili? Jeste li ikada pomislili da odustanete, da ne možete više, da ne vidite zapravo da će se cijeli ovaj slučaj rasvijetliti? Prošlo je 5 godina, bilo je trenutaka kada sam mislio da nećemo moći, ali da sam pomislio ikada će odustati, nikad nisam pomislio. I kad je izgledalo nemoguće, vazda sam mislio da idemo naprijed i tako i dolazili, onda kad se najmanje nadate, pojavi se neki dokaz, nešto, a onda opet krene to, jer bilo je neki zastoja i pauza, da kažem, u svemu tome, ali kad se najmanje nadate, dođe neka vijest koja to pokrene sve dalje. Je li prošao jedan dan da ste odmorili, da niste dali neku izjavu, da niste tražili neki novi dokaz, da niste kontaktirali s nekim u vezi ovog slučaja? Pa teško da je jedan dan prošao. Ako nisam s medijima, jesam sa Ifetom, o tome pričamo, dosta smo putovali, što kaže, prošli smo Bosnu uzduži poprijeko tražeći vještaka, koji bi vještačio časno i pošteno. Obišli smo mnoge i gradove, sve bilo je dosta i putovanja i teško je reći da je jedan dan bio da nismo u ovome. Čitajući neke komentare, vidio sam da ima još porodica koje su imale slično iskustvo, ali nekako nisu imali dovoljno hrabrosti ili snage. Javljaju li vam se ljudi? Jeste li ohrabrili neke ljude? Jeste li nekako primjer drugim ljudima da se bore za pravdu i za istinu? Pa javljali smo se i od početka ljudi koji su mi otvoreno rekli imao sam isto, nisam smio ja početi ili nisam mogao, tako bilo je toga. E sad se pogotovo javljaju, ljudi vide da su prevareni, da su zataškana ta neka ubistva. Ali evo ja i Davor, moram spomenuti Davora, mi nestajemo, idemo dalje. Mi smo se ujedinili u ovoj borbi, isti nam je advokat. Imali smo porodice Malkoć i Agić koje se borile i došli su na kraju da se ipak presudi kako treba. Eto, ne mogu oni biti zadovoljni, ali ipak je presuđen taj počinjac. Evo, možemo zapravo govoriti negdje na početku o tom vremenu napada na vašeg sina. Pominju se nekako 2 vremena. U kom trenutku se to desilo? Koliko je bilo sati? Pa tužilaštvo kantona Sarajevo na čelu sa Dalidom Burzićem je podiglo optužnicu za saobraćajnu nesreću. Što smo vidjeli nakon 2 presude kantonalnog suda da to nije tačno. Sud je presudio da se saobraćajna nesreća uopšte nije desila. Nikad niko nije istražio u toj optužnici koje je vrijeme događaja. Oni su montirali tu optužnicu, neki snimak su imali iz aleje, neki kombi se vidi i oni kažu da je to vrijeme 22:33 recimo minute. Međutim, to nikad nije istraženo, tačno da se zna kada se desilo. A mi sada imamo snimak koji su oni sakrili od nas, ali mi smo došli do njega, gdje se vidi u 9 sati i 28 minuta, na večer znači, da Dženan prolazi s autom i Alisa je u autu, vidi se pored džamije u Lužanima. Znači, oni su u aleju 9:30. Snimci sa hotela koji su nestali, koji su namjerno izbrisani. Imamo svjedoke koji su svjedočili u državnom tužilaštvu da je viđen Dženan da šeta s Alisom. Nije on odmah ušao u aleju. Ja sam bio nedavno u aleji i zaista teško je povjerovati da automobil na tom terenu može dobiti toliko ubrzanje da može nekoga ubiti, odnosno nanijeti mu povrede teške po život. Koja je vaša verzija? Šta vi mislite kako je Dženan zapravo stradao? Pa nema šanse da je to mogao kombi urati. Jer toliko je bučan bio, Dženan ga sigurno ne bi sačekao da ga udari. Znači, nema teorije. A u tom periodu aleja je bila, asfalt je bio izrupan, pohaban. I oni su poslije toga odmah asfaltirali aleju da sklone te rupe da bi se moglo kasnije reći da se je moglo brzo voziti. Međutim, nikad od kad postoje aleja, nikog auto nije udarilo u aleji. To je prvi put bi bilo znači, da kažu da je saobraćajna nesreća. Period koji se desio, znači, doktor Čeljo koji je operisao Dženana, meni je rekao da je kasno dovežen, da je ostao bez kisika. Kasno je pronađen. U hitnoj pomoći kod direktora Adema Zalihića, doktora, kada smo bili, on je svu raspoloživu dokumentaciju ustupio državnom tužilaštvu i tu smo otvoreno pričali i on kaže da nikad se nije desilo da je neko u nesvijesti ili u komi, a da tako se hladno poziva hitna pomoć i da se ne reaguje na brzinu, jer prvo
prva pomoć je ukazana prvo, ali su ti policajci što su ih pronašli iz Direkcije za koordinaciju policijskih tijela, koji su ih pronašli, preveli su Alisu i onda je kroz neko vrijeme, mi smo slušali taj snimak, javlja se u hitnu, ima još jedan momak povrijeđen. Znači, niko ne kaže da je u nesvijesti, da je u komi, da je... To je strašno što je žena tu ležao, borio se za zrak, Alisa je to gledala sve, to je još strašnije. I još ko je bio sa Alisom, oni su gledali kako žena umire. I aj se vi sad pomirite s tim da neko stoji i da ga gleda. A kasno je dovežen, to mi je doktor Čeljo rekao, da se ranije reagovalo, bilo je neke šanse. Mislite li da je neko tu bio, a da nije zvao hitnu pomoć ili... Bila je Alisa. Vidimo sada, oni hoće da je Alisa imala amneziju. Nije bilo saobraćajne nesreće, ne trebamo uopšte pričati o amneziji. A nije imala, po raspoloživoj dokumentaciji, Alisa nije mogla imati amneziju, jer nije imala potres mozga. To će sada dokazati državno tužilaštvo. Alisa je cijelo vrijeme bilo tu, jer dovoljno to bilo da pozove hitnu pomoć. Kako je znala, kad je telefon zazvonio, reći policajcu, to je tata, javite se. Zašto ste, svjesna, gospodine... komunikativna, sve je znala. Zašto ste, gospodine Mamiću, toliko sigurni da će to državno tužilaštvo dovesti do kraja? Pa zato što vidim da rade. Da ozbiljno radi na ovom predmetu. Radili su dvije godine, prije dvije godine i više mi smo podnijeli krivičnu prijavu. Oni su radili cijelo vrijeme. Predmet je ogroman, mnogi svjedoci su saslušani. Nekom je to izgledalo da se razvlače, ali ja sam bio upoznat s njima, non stop smo bili u kontaktu, da rade. I evo vidimo, došlo se i do rezultata, da su već pojedini uhapšeni. Očekujemo dalju akciju i vidjet ćete šta će sve izdešavati. Vi kažete da znate ko je ubio vašeg sina. Ko sve ima te informacije? Niste to htjeli reći kantonalnom tužilaštvu? Jeste li rekli tužitelju tužilaštva Bosne i Hercegovine koji je ubica vašeg sina? Vjerujte, evo, to će potvrditi tužilac Bosne i Hercegovine, tužilaštva Bosne i Hercegovine, da nikad na tu temu nismo pričali. Oni su radili istragu za organizirani kriminal. Oni mene nikada nisu pitali. Eto, ima moja izjava. Koga ja sumnjičim? Jer oni su rekli, mi idemo, ne možemo raditi ubistvo, idemo sa istragom za organizirani kriminal, a samim tim će doći i do ubice. Tako da nikada u državnom tužilaštvu ja nisam saopštio imena. Niti su me pitali. Ko zna ta imena osim vas? Znamo ja i Ifet Feraget, advokat. Kako uspijevate sve ove godine da ne otkrijete to ime? I u živom programu vas često pitaju da izgovorite to ime. Vi znate... Borite se za istinu i pravdu. Eto, kažete da je bilo tih trenutaka kada ste pomišljali da odustanete. Kako zapravo se suzdržavate da ne izgovorite glasno i jasno to ime? E, to je vazda teško odgovoriti na to. A vazda se nadam da će se završiti. Ja sam pokazao da sam legalista za ovih 5 godina. Ifet me naučio kako treba da idemo pravno. A to sam vazda držao u posvijestu. Ja ću to riješiti na kraju. Ne bi se ja mogao pomiriti s tim da neko prolazi pored mene, da je stalo, da su presuđeni ovi Romi. Ja sigurno ne bi čekao volku. Ali evo, pokazao sam da sam legalista, da idemo pravno. Znači, teško je to, a vidite sami kroz medije da najmanje ubicama pričamo. Vazda se moje izjave odnose na Dalidu Burzić, na komesare, na policajce, na vještake. Dajte da ovo riješim, ovo je prioritet. Ko je ovo pokušao sakriti? To je strašno. To su ljudi, to je služba koja je trebala da to rasvijetla, oni su međutim pokušali zataškati. Jer ogroman broj policajaca, a ovih dana tek što mi stižu informacije, šta je policija, na kakav način je to pokušala uraditi. Kada meni dvije policajke, Sanela Hasanbegović i Olga Vukša, govori ime jednog, u stvari oni hoće da je on počinioc. I oni su njega u tom trenutku priveli u MUP da bi to izgledalo da je on. Neću sad ime namjerno saopštiti. A on je meni govori, kaže, njemu se u očima vidi i kaže da je krvolok koliko je mrzio Dženana. Kaže, pune su mu oči krvi. Mene je to iznenadilo, poznajem oca od tog momka. Nikad taj momak nije bio tako ni izgledao. Ja sam to progutao. Znači, oni su servirali meni namjerno i mojoj porodici da mi to idemo možda urati. Nema Dženana, ali nema Muriza. Ali vi ste ostali na svom putu. Ja sam ostao miran tad kad su mi oni saopštili. Jer nikako im se taj momak nije uklapao u tu sliku da je on krvolok. A šta tako su oni meni rekli. Šta mogu biti motivi za ubistvo vašeg sina? U jednom trenutku ste rekli da postoji nalogodavci.
Šta je zapravo Dženan skrivio? Šta je bila njegova krivica? Pa ova će istraga pokazati u kakvim je vodama Alisa bila i njen otac. Ovo je ljubomora, čisto ljubomora. Dženan nije trebao stradati. Možda je trebala Alisa. Kako mislite ljubomora? Se, pa ljubomora Alisina, s kim je ona sve bila, to će se pokazati, ova istraga će pokazati. Je li ona uopšte možda rekla da treba s Dženanom biti tu noć? To je pitanje. Možda je rekla da je s nekim drugim pa da je Dženan stradao. Možda su mislili da su kod Dženana pare, jer u tužilaštvu su nam to pominjali neke pare, kako je Dženan uvijek imao u džepu 10-20 hiljada maraka, što je nemoguće. Znači, Dženan ako radimo posao, ako naplatimo, on je te pare ostavio, nije i nosao po džepu. To svi prijatelji znaju. Kad god je plaćao neki račun, mi smo se čak i smijali. Govorili smo vid mađončara, vas da iz džepa vadio jednu novčanicu. Nikad nije izvadio da se vide pare. Je li Alisa možda išla na to ili neko njen? E koja je sad tu uloga Alije Budnje i njegovog sina? Moja porodica. Zašto terete Aliju Budnju? Za brisanje snimka. Neku noć u gostovanju ja sam rekao zašto ga ja teretim, a zašto ga je dovelo tužilaštvo, pa da ga narod osuđuje, da ga pljuje, ja to ne znam. Ja nikad nisam izjavio, niti iko moj izjavio da je on upet. A ima njegova uloga oko brisanja snimka, evo vidjeli smo to kako demantuje, međutim snimak je nestao. A sad trebamo svi poravniti u glavi kakve veze ima nestanak struje sa brisanjem snimka. Logično, za djecu. Koji bi bio njegov interes da on to izvrše? Vidjet ćemo. Ja sam mu rekao, nek razmisli dobro. Ja bih volio da nije upetljan u ovo. Alija Budnjo vedri i oblači gradom. Svi njemu dolaze na noge. On je nudio da se pokuša spasiti taj snimak. A to, da mu vjerujete ili... Ono ja apsolutno ne vjerujem. On ga prvo nije trebao uništavati. A ono je bila predstava za gledaoce da on nudi svoje milione neke. Čisto sumnjam da bi on, da je htio pomoć, pomogao bi. Sve je negirao i sve ću mu to pokazati sad u sljedećoj emisiji dokumentima. Sve što je negirao, ja za sve imam novac. Imam dokumente. Ovo je vrlo kompleksan slučaj. Osim priče o pronalasku ubice, imamo još dvije stvari. To je da li je Dženanu pružena hitna pomoć na vrijeme, ko je kriv za to, i druga stvar, da li je adekvatno liječen. Vi ste govorili o tome da će biti istraga. Protiv koga će ona biti usmjerena i vjerujete li vi da vašem sinu nije pružena adekvatna pomoć? To će istraga pokazati. Ja sam vidio šta se radi kroz dokumentaciju i na kliničkom centru kako se nalazi namještali, znači ta vještačenja, to će istraga pokazati. Koji ih je namještao? Ja ako sam rekao da poručujem se Bij Izetbegović, Enri Suljić, a ništa drugo nisam rekao, ja sam rekao da će se voditi posebna istraga. A sad kako je Dženan umro, to ćemo vidjeti. To ćemo vidjeti. A ja nikad nisam rekao da je slabo liječen. Doktor Čeljo je meni rekao istinu, da je težak slučaj, da će se teško izvući. Ima neke nade od jednih doktora isto koji je vrstan doktor, doktor Burazirović. Jedan dan mi je sve rekao da je teško, da se ne nadam puno. Tako je, čuda postoje, možda i preživi, kaže. Drugi dan mi je sreo na hodniku, kaže, bio je jedan mali pomak, čak vidim i tom doktoru je drago, Burazirović, što se desio taj pomak. Znači, što se tiče liječenja, ja na te ljude ne mogu reći ništa. Dženan je liječen, gore je zbrinut, a kako je došao u bolnicu, to ćemo vidjeti. Šta je grijeh Sabije Izetbegović u cijelom ovom slučaju, koja je jednom rekla da može sjesti s vama, a nakon toga je rekla da razmišlja možda da vas tuži za klevetu? Pa ja mislim da je gospođa Sabija Izetbegović 9. februara 2016. nazvana u jutarnjim satima, ako mi je čovjek istinu prenio, da vidi, da pomogne, da je Dženan u komi, kako teče taj gore proces, šta ja znam kako ću reći. Ja mislim da je grije za ovih 5 godina što se nikad nije sjetila pa da kaže da li se je probudila u toku noći pa sama sa sobom rekla ovo nešto nije u redu, evo i te presude su pale, odbađena je ta optužnica, da vidimo ko je to ovdje vještačio od mojih doktora, je li to u redu. Jer vidjeli ste kako je rekao profesor Kemal Dizdarević, šta je traženo od njega. Zašto se i ona i Enra Suljić nisu zapitale jedno, hajmo vidjeti, hajmo se vratiti na početak, možda je neko pogriješio. Ja nisam rekao da su one direktne. Ali vidjet ćemo i istrazi i ko je došao tu noć u bolnicu i ko je koga zvao. Ima, kažu, u Sarajevu neka ambasada jaka, ona može sve snimiti.
Vi vjerujete da... Ja tako čuo, pa... Je njena odgovornost dva vještačenja u kojima stoji da je Alisa Mutap osoba koja ima amneziju, a u jednom vještačenju nema. Alisa Mutap ne može imati amneziju kad se nije desila saobraćajna nesreća. Znači, nako laički, sada pričam da građanima pojasni. Nije se desila, nema je. Otkud potreba ta amnezija? Amnezija je bila potreba tužilaštva na čelu sa Dalidom Burzić. Ona je slala naredbe za vještačenja i tražila je vještačenja i kad je došlo vještačenje da nema amnezije, daj drugi tim. Ko je gore mijenjao, to ćemo vidjeti. A zašto? Zašto se one, baš one, evo pitam i ljudski, majčinski, očinski, zašto nisu rekle pa da vidimo šta je ovo, nešto nije u redu? Zašto se i one sad javljaju nakon 5 godina? Ja sam njih i prije prozivao. Davno sam im poručio za tu istragu, nisam prekučio. Možete li nam reći zašto bi njih dvije branile? Ubicu, s obzirom evo da vi znate koja je ta osoba, na koji način su oni povezani? Mi svi znamo da su oni vrh države. A ja uporno govorim da je to vrh države. Znači, u Bosni vrh države je kralj, da kažem. U Bosni imamo 3 kralja. Mene ne zanima kralj u Banja Luci i kralj u Mostaru. Mene zanima kralj u Sarajevu. Ja mislim da je toliko moćan da to može riješiti zadan. I bio sam kod njega i ništa nije učinio. Pa je bila neka ljudskost, nešto da odgovori, makar da ne može, a ne ništa. Ako niste ništa ni pokušali, znači nešto i znate. Je li ta osoba biznismen, dijete političara? Otkud tolika koncentracija moći da vi kažete da i Bakir Izetbegović zna ko je ubica, neće da kaže, a vjerujte da kogod bi otkrio to ime ili bi zapravo pomogao u rješavanju tog ubistva, to bi nekako bilo podržano u javnost. Pa oni uporno hoće da je ovo politika, ovo nije politika. Ja nisam političar, Đena nije bio političar. Ovo je politika uradila, ne može ovo čovjek sa ulice uraditi. Ja nisam mogao zavrtiti ovaj sistem. Oni su ga zavrtili. Tako su oni govorili, kaže, jer ko će zavrtiti cijeli sistem? Oni su ga zavrtili, oni su toliko moćni. Ajmo neko da napravi zgradu, neku u Sarajeva da ne zna vrh države za to. Ili bilo koji biznis. Moraju znat, znaju i za ovo. I znaju koga štite, ja sam ubijeđen, znači, da znaju koga štite. A vidjet ćemo na kraju da to nije bezvezno. Jer ko može već moćan? Oni što su htjeli na početku... Odakle dolazi ta moć? Hoćete nam nešto reći? Iz politike. Iz politike jednostavno. Evo vidjeli smo neku noć, znači... Ono je kataloški primjer te moći u Bosni i Hercegovini. Milioneri bosanski. Vidjeli ste u mom gostovanju, kad sjedite s milionerima, to je ta moć. Samo što su spremni iznijeti neistinu i nikad vam neće reći istinu, sve će negirat, a ovo za Dženana je moralo biti završeno na sjelu. Jer oni sjele, beguju i tu se to sve dogovara. I to bez toga ne može, to me niko ne može ubijediti. Ali oni su sad uzdrmani i oni vide da im ide kraj i neće oni još dugo vladati. Moraju biti svjesni da ovaj režim mora pasti. Pretjerali su svemu, sirotinju gaze po Bosni i Hercegovini. Oni ne shvaćaju da ima gladna naroda u Bosni i Hercegovini. Evo ja bih zamolio da prohodaju po selima, ne samo po čaršijama, pa da vide kako živi narod. Ko će još sve biti uhapšen, odnosno o kojem broju ljudi govorimo, a koliko je ljudi umiješano u cijeli ovaj slučaj? Nedavno se pominjala brojka od 40 ljudi. Mi smo podnijeli krivičnu prijavu protiv 45 ljudi. Oni neće biti svi uhapšeni. Ali najodgovorniji hoće. Ja ću istrajati u tome da najodgovorniji budu uhapšeni. Evo vidimo koliko se javnost uznemirila, koliko je moja porodica uznemirena. Mi ne spavamo od ovog hapšenja. Šta će se dalje desiti? Ni ja, ni moj brat, ni naše porodice. Vidite Arjane, vidite Munevere, bratova porodica, je to ono najbliže da kažem. Ali javnost je uznemirena. Jer policajac u uniformi koji je spreman to uraditi, koga štiti država, oni su spremni na sve. A Hasan Dupovac je uhapšen, on je policajac, visoko pozicionirani bio. I vidite da nema nikakva demanta. Nije kriv, nije ovo, niko ništa. Šute, svi šute. Vas da izađe neko da brani nekoga. Evo njih još niko ne brani. Vide to građani. Sad ste pomenuli vašu porodicu.
Od samog početka vaša kćerka je uz vas. Međutim, nismo vidjeli vašu suprugu. Šta je s njom? Pa ne može ona. Ona je imala i tešku operaciju. Tu je ona, čuvamo je, štedimo je. Nikad ni na jedno suđenje nije došla. Nije na proteste ni jedne došla. Nećemo jednostavno da ide. Ne može to podnijeti. Jednostavno ne može. Sad kada su javili to jutro da se hapse, to ne mogu ja vama opisati šta se dešava. Jer nećemo je u javnost, ne može ona to podnijeti. Koliko ste vi, Alisu, vidjeli puta u životu prije nego što se desilo ovo 8. februara 2016? Nikad. Nikad. Vidio je u sudnici 2-3 puta i kad su dolazili kući, kad je Dženan još bio u bolnici, nikad više. Nisam je vidio, nisam je sreo. Jeste kad s njom pričali, niste, dakle, ako je niste vidjeli? Pa tada u kući došla je ona s ocem i majkom i ne može se tu ni pričati, mi smo se još nadali da će Dženan preživjeti. Svi smo bili još u šoku da se uopšte to desilo, međutim, ja sam njenom ocu samo rekao da mi kaže ime i da nema on ništa s tim, on se je meni nešto kleoka, da nema njegova porodica ništa s tim, Zio, sad te pitaj, više nikad te neću pitati. Ja sam takav, ja ga nikad dva put ne bi upitao. S Bakirom Izetbegovićem ja nikad više ne bi pričao. Evo, sad da mi kaj je riješen slučaj Murize, od vamo, nikad, niti bi očeo, niti bi stio da je riješen, da su ga oni riješili. Ja sam takav. Možda je to malo tersal, ja dva put ne pitam. Jel vam tada Alisa išta rekla? Više ste to zapamtili mu Nevera i Arijana. Kada majka njena govori da su napadnuti, da su oni i Alisu istukli, jer Alisa je došla sa previjanja, imala je ona tu povredu na glavi, ona, majka je njena rekla da su napadnuti, da su i Alisu pokušali. Ali ja imam svjedoke iz Alisine kuće, kako je Alisa pričala, kako su i trojica napala. Ja od 2016. govorim da su trojica bili, ja sam već tada znao tu informaciju iz Alisine kuće, u jutarnjim satima, znači to je 9. februar, jutarnji sat, Alisa govori ko je napao. Hoće li ti svjedoci svjedočiti na sudu Bosne i Hercegovine, odnosno u tužilaštvu? Hoće. To može biti neki novi dio istrage. Pa poznat je, ali je novi dio. Eto, baš novi. Govorili ste da ima dosta pritisaka na svjedoke. Međutim, imamo jednu situaciju da jedan svjedok koji se ranije javljao, kažete da su mu određeni ljudi prijetili, da mu je spaljena kuća, međutim, on se sada ohrabrio da svjedoči. Imate li informacije da ima novih pritisaka na svjedoke? On je opet zvao, posle ovoga moga gostovanja i Alije Budnje, opet je zvao da on nije smijao, da su mu ušli u kancelariju još dva tužioca i da su mu prijetili da će dobiti 5 godina zatvora ako jedno slovo okrene, tako da je on odustao tada. On je svjedočio u državnom tužilaštvu. Vidjet ćemo šta je tamo rekao. Nije mi poznato šta je rekao, ali svjedočio u državnom tužilaštvu. Šta je sa drugim svjedocima? Imate li informacije? Ima svjedok za koje ko malo zna u javnosti, on je svjedočio, ima više od godine. Ifet je za njega znao, ima više od 2 godine. Nije htio da mi kaže, da ne bi ja se onaj, što kao je uzbuđivo, nervirao. Jer taj svjedok je rekao da me poznaje i da nije smio da mi kaže meni, pa je došao do Ifeta. Ali evo vidimo i samo tužilaštvo je rekao da ima novi zaštićeni svjedok. Ali taj svjedok drugi što je rekao, kao je najstrašnije što je još ljudi bilo u aleji i što šute. On je pitao Ifeta ili se još iko javio. Kao još je bilo očevidaca. Taj svjedok je, pretpostavljam, očevidac. Očevidac. Jeste li možda pokušali s njim stupiti u kontakt? Zna li on zapravo ko su očevici i da li bi se s njima moglo govoriti? Sretnem ga, nisam stupio u kontakt jer mi Ifet rekao nemoj mu prilaziti. Znamo se mi, poznajemo se. Možda se malo nasmijem kad ga pogledam, ali nikad nisam onaj još kontaktirao, niti ću, jer mi Ifet rekao nemoj da ne bi bilo utjecaj na svjedoka ili nešto. Jer poznajemo se ja i on dobro. I hvala mu što je to učinio i da su i drugi svjesni bili, savjesni ko on, lakša bi ova borba bila. Dokad, prema vašem mišljenju, cijeli ovaj predmet na državnom tužilaštvu može biti završen? Pa trajat će to još, ja sad ne bih znao reći koliko će trajati, ali ima se tu prikupiti materijala i branit će se, on je opasno. Sad opet država stupa na scenu, valja branit njih. A vidimo, uzimat će advokate koje mi plaćamo,
jer moramo biti svjesni da mi plaćamo advokate po službenoj dužnosti. I oni će uzmati sad advokate da ih brane. Jer ja ikako, ako bi mogao, ja bi apelovao na sve advokate u Bosni i Hercegovini da ih niko ne zastupa. Jer je to toliko nečasno, nemoralno njih braniti. Kad vide šta su mi radili, evo nek to bude za primjer da neki advokat kaže neću te braniti, što si to uradio. Mada ja znam da se treba svak da se brani dok se ne dokaže da je kriv, ali oni su krivi, vjerujte mi. Vjerujte mi, svi su me gledali u oči, lagali me, smijali mi se iza leđa i samo govorili to je to, to je to. Čak je rekao Admir Šalaka, jedan od policajaca iz kantona Sarajevo, kada su Rome uhapsi, kaže šta je vi misli, mi nećemo riješiti, jel niste nam vjerovali, vidite da smo riješili. Pretpostavka nevinosti je obaveza svih institucija, ali recite mi jednu stvar, šta je sa Alisom Mutap? Možemo li očekivati njeno hapšenje s obzirom na to da vi tvrdite da ona nema amneziju? Može li nekako pravosudni sistem u Bosni i Hercegovini natjerati Alisu da progovori? Jeste li ikada išli u tom pravcu? Pa kad je Zio uhapšen, Alisa mora biti sigurno. Jer Alisa je bila ženanom, nije Zio. Jer ne znam čemu se ima nadati Alisa, ako je njen otac uhapšen. A vidimo sad cijelu priču, ne mogu ja sve vama ispričati onaj. Ja sam možda malo mahnit da kažem, ali neka Alisa još. Ja mogu misliti kakve sad njene noći. Ja to samo zamišljam. Moje 5 godina je pakao, ali vala, ne može ni njoj biti svejedno. Kada Alisa zna svu istinu, ona zna koga štiti. I zamislite vi sad njene noći ili njen dan ili kafu, kakva joj je. Kad je tata u zatvoru, a ona rekla, tata zovi svoje ljude, rješavaj ovo. Ja joj ne bi bio u koži. Šta se može kriti u motivu da bude na strani osoba koje su napale nju i njenog dečka, a ne na strani svog tadašnjeg dečka? Šta je to toliki njen grijeh? Pa Alisi je neko dobro zaprijetio. Vjerujete da se ona boji za svoj život? Pa sad, jel toliko se boji, ne bi ni to nešto rekao sa sigurnošću, ali to je meni nečasno pokvareno, s nekim šetat rame uz rame zagrljeni, vjerovatno. Ona kaže da nisu bila, ali vjerovatno jesu. To sam preko jednog posrednika saznao. A ne reći istinu, neko s tobom, znači to nebitno koliko, mjesec, dva, i takvu dušu imati, ne reći istinu za ovih 5 godina, to je meni neshvatljivo, nepojmljivo. Kakav je to mozak, kakva je to glava, kakva je to porodica, ostalom i te sestre i majka i otac. Znači, Alisa zna koga štiti, da se toliko boji, ne mogu da vjerujem. Gospodine Memiću, vratimo se malo na početak i na priču o Ali i Budnji, o njegovoj ulozi u svemu ovome. Vi ste rekli da je njegov sin slao poruke vašoj kćerci. Kakve poruke i jeste li vi zapravo dobijali prijetnje i vaša porodica? Ma slao je on i meni poruku neku, onaj, ali ja nijes više, ja smo bili u kući, onaj, pa aj reste, pa jesam ja, pa šta mislite, tako nešto provokativno i meni je slao. Kad kažeš da si dobar čovjek, eto, ako si dobar, aj reci, sam ja ovo uradio. Međutim, ja mu na to nikad nisam odgovorio. On je preko posrednika pokušavao i sastanke nudio, međutim, nikad nisam očeo na to. Bio mu je slab žirant, to mogu nam reći, Senad Memić mu je slab žirant. A onaj, dolazio je Vlado Adamović do mene i do Ifeta, hajde da pijemo kafu, da ja demantujem da je to uradio Muamer Budnju. Kaže Ifet Vlado, jesi dobre glave, ko je rekao da je on uradio? Pa eto, mediji pišu, ali jesmo mi, jel Muriz, jesam ja, jel iko od nas? Pa niste, ali dobro bi bilo demantovati. Kaže Ifet, može Vlado, donesete snimak i onda pijemo kafu. Pa kaže, nema snimka, nema onda kafe. I šta me je zabolilo od Vlade Adamovića, recimo, kad je izjavljivo da je on zna kakva je istraga bila, da nikad bolju istragu nije vidio u kantonalnom tužilaštvu, on je 30 godina u tom poslu, međutim vidimo da je pala ta optužnica. E kako onda za Vladu bila dobra, ja ne znam. Jedna od osoba koja vam pomaže, negdje čini mi se od samog početka, je Asad Efendija Fočo. Ima li on posljedica zbog cijelog ovog slučaja? Ranije se govorilo da je trpio neke pritiske. Šta se dešava kod njega? Pa Asad Efendija Fočo je tu od početka, on je volio Dženana i on je
na najnormalniji način i što kao i dužnost da pomogne. Međutim, neki ljudi, on im je smetao, recimo, lično, Alija Budnja mu je prijetio da će ga zakopati na 100 metara. Slali su dopis u islamsku zajednicu kako je Efendija pričao u ovom slučaju, kako je Efendija organizuje proteste. Međutim, ne organizuje Efendija. Efendija je samo meni davao podršku i dolazio na proteste. Kad mu je priječeno? Pa priječeno mu je od početka, odmah od 2016. Putem kojih kanala komunikacije? Može li se to nekako dokazati? Pa poručio je njemu preko drugi Efendija. Alija Budnja mu je poručio da mu kažu da će ga zakopati. Međutim, ne znam zašto. Jer nikad ga nije imenovao, nikad ga nije spomenuo. Što se našli oni u tome? Čak je taj dopis išao do Rejza da mu se oduzme dekret, da ne radi. I Asada je vidio na Iliđova jedan prijatelj i rekao mu, Boga me ovi moji skočili ti za vrat, to će da te ostave bez posla. E zašto Asada Foču, a vamo glumi nekog Dobričinu, a nikad nikog Asad nije imenovao. Nikad. Pokrenuli ste hiljade ljudi na protestima, motivisali neke ljude da krenu u borbu. Imate dobrim dijelom razumijevanje i medija. Sprijateljili ste se i sa Davorom Dragičevićem. Čujete li se s njim, kako napreduje njegova borba? Pa dosta ljudi ovdje uključeno. Drago mi je što sam upoznao mnogo čestitih ljudi. I od početka govorim da ima i policajaca, i vještaka, i tužioca. Ja stvarno ovom prilikom moram spomenuti dva vještaka koja smo legli na srce. Ono. I ljudski i znanjem. To je Jasmin Bijelić koji je radio vještačenje mašinske struke i dr. Mirsad Kulović koji je radio vještačenje saobraćajne struke. Ljudi su to tako čestito i profesionalno uradili. I ja mislim, evo neću tvrditi, da je dr. Mirsad Kulović, on predaje u Americi na univerzitetu, da je čak objavio ovaj svoj rad, kojom tezom je branio taj svoj rad, to izlaganje. A ja i Davor smo se udružili u nesreći, to kažu. Dva brata po nesreći, mi smo se udružili, zajednička je borba. Što rekao Ifet, ovo su dva brata blizanca, Dženan i David, mi se borimo na najgori mogući način. Davor je morao otići iz zemlje, ali nije što nije stalo. Očekujemo da i njegov predmet uzme državno tužilaštvo u rad i nećemo stati ni ja ni Davor sigurno. I Davor ima podršku i građana i Banja Luke i cijele Bosne i Hercegovine. Koliko se često čujete sa Davorom? Ima li tu šansi? Kada sam nedavno pitao državno tužilaštvo da li će preuzeti slučaj, kažu da se obratim tužilaštvu u Banja Luce. Oni kažu da im državno tužilaštvo nikada nije ni tražilo nikakve dokaze, nikakve informacije. Tu čini mi se kao da se prebacuje loptica odgovornosti. Šta kaže Ifet, šta kaže Davor? Ja lično znam da je državno tužilaštvo reklo Banja Luci da dostave predmet na pregled. Zašto Banja Luka ne dostavlja tužilaštvo iz Banja Luke? To bi njih opet trebalo pitati. Iz državnog tužilaštva nama nikada nisu htjeli potvrditi tu informaciju. Traženo je da dostave predmet na pregled. Međutim, meni je žao što Davor nije tu. Čujemo se često, prođe nekad i sedmica, recimo ne čujemo se, ali kad se čujemo, on govori da će doći, ja mu govorim da ne dolazi još, dok se ne riješi njegov status. Zašto? Pa ne znamo šta bi se desilo. Vidite koliko je gore optužnica bilo i u Banja Luci i sve. Ne znamo kakav mu je status. A sad, pošto to sve stoji isto, ili Davor bio ovdje ili bio gore. Evo, takva je situacija s koronom, ne možemo praviti protesta, pravili bi sigurno da nije korone. I ja i Davor. I opet zajedničke, i opet, i to njih boli. To njih boli što se Davor i Muri izudružili. Oni nama siju priču o nacionalizmu, a svi se mi krećemo, hodamo mi po cijeloj Bosni. Ja, Bogam, još nigdje nisam doživio neprijatnost. Od 96. Nigdje. Oni nama samo tu priču vješto plasiraju, pred izbore naročito, oni se udruže, hajmo sa nacionalizmom, a vidimo mi svi se mi krećemo i živimo i radimo i moramo živiti rad. Ako ništa, ta nas trgovina spaja, taj posao. Gospodine Memić, imate li neku poruku za kraj građanima ili nešto što želite poručiti nekome od osoba s kojima vi želite duela, ali nikako da dođe do toga? Pa evo građanima da se zahvalim cijelo vrijeme na podršci. Neki se možda tek i uključili.
jer ljudi nisu shvatali koliko je ozbiljno i da je ovo ispit za državu i za pravosuđe, jer ovdje je pravosuđe bilo palo. Milan Tegeltija je doveo pravosuđe do propasti. Evo vidimo, kad sam ja kod njega bio, on govori kako ima disciplinski tužioc, kako će oni sankcionisati, da li idu Burzić, pa onda za dan to se sve desi, nije sankcionisana, a sad kad njemu prijeti je disciplinskom tužbom, on ismijava. Znači, to nije više za njega taj VSTV, kako on nije na čelu. Ali eto, hvala Bogu, pa je otišao, pa nije više, pa odmah se desile neke promjene. Mislite da to ima veze s njim? Ma ima, ima, sigurno onaj... Tako je bilo stanje u pravosuđu, evo nadamo se da se počelo mijenjati, jer oni su samo se u krug vrtili, jedni te isti uvijek su bili na pozicijama. Ako nije ovo, jest ono, samo šaltanje. Ali eto, hvala medijima koji prate od početka. Ja mislim da svak treba da se bori i da ne treba da oborimo glavu, jer ja bi sad šetao, a ubica bi pored mene prolazio i smijao mi se. E, ja to nisam mogao podnijeti, zato sam krenuo u borbu, bila je nestvarna, neshvatljiva, 5 godina, a sad sam jači nego na početku. Oni su mislili da će ja biti odustati kako vrijeme prolazi, međutim, i narod je shvatio sad više sigurno, nisam sam, evo vidite koliko se narod uznemirio, kako su ovi uhapšeni, ja mogu misliti šta bi se desilo kad bi pokušali pustiti iz pritvora. A jeste vi sretali ubicu možda nakon 8. februara 2016. Kažete da znate ko je? Sretali smo se. Koliko puta? Sretali smo se, nismo puno, ne bi sad znao tačno, ali bolje to ne pitati. Bolje to ne pitati, onaj, teško je to preživjeti. Gospodine Memić, hvala. Morate u djeliću sekunde odlučiti. Teško je to. Ali eto, ja sam krenuo pravno, pa valjda ću i završiti pravno. Nadam se. Gospodine Memić, hvala vam na ovom razgovoru. Hvala i vama puno i što pratite i hvala svim građanima koji pomažu. I još na kraju da kažem, ja se borim za svu djecu Bosne i Hercegovine i Muriz je ovo sve uradio o svom trošku. Mene ne financira država, država će sad financirati ove što će biti pohapšeni. Njih će braniti advokati besplatno. Nadam se da će naredni susret s ubicom biti u sudnici. Očekujemo. Hvala. Hvala i vam.